eura. Jedan nula Milan Baroš na ubačaj. Na ubačaj Tomaša Rosicko u 8 minutu. Na vrijeme su poveli ovdje. Na vrijeme su ovdje poveli Česi. Onda pokušaj Baroša ponovno odbrani u Noer. Onda uzvi gol Milana Baroša. Ček je dao hat-trick. Milan Baroš, sjaj udara sa distancije, od tog reže 2-0, Milan Baroš. Promašeni penal. Musijale odbranio Vuček. Na posljedku hat-trick Milana Baroša, Tomas. Sjajno masitirao niko drugi nego Jan Koller, sjajan gol Baroša.